Obeležavanje 100 godina od Prvog svjetskog rata završava se ove godine, a posljednja godina velikih borbi prošla u znaku velikog proboja i pobjede srpske vojske, koji će biti dostojno obeleženi tokom 2018. Jedan od najvažnijih je proboj Solunskog fronta, nakon čega je usledilo i oslobođenje Srbije. A među onima koji su učinili da srpska armija bude cenjena, svakako su vojvoda Živojin Mišić, vojvoda Petar Bojović i armijski general Pavle Jurišić Sturm. Grad Beograd će sigurno zajedno sa državnim organima obeležiti na pravi način i onako kako dolikuje ovaj veliki jubilej sa nizom manifestacija, različitim programima, jer smatramo da je izuzetno važno da 100 godišnjicu od velike pobede onako kako dolikuje naš grad kao grad koji je poneo tada slavu pobednika i slobodnog grada, obeležimo na pravi način i podsjetimo naravno ove nove naraštaje koliko je ta pobeda bila velika i koliko je bila važna za naš narod i za našu istoriju. Vojvoda Mišić je umro na današnji dan 1921. godine, Vojvoda Bojović 19. januara 1945. a Pavle Jurišić 13. januara 1922. godine. Vlada Republike Srbije maksimalno posvećena dostojanstvenom sećanju na sve učesnike i događaje i svoje istorije. Jer naravno, mi to često ponavljamo, narod koji ne poštuje svoju istoriju ne može graditi budućnost kakvu želi. Od sredine septembra na Solunskom frontu Francuzi i Srbi su napali bugarske jedinice i primorali ih na predaj bez borbe, a kasnije i povlačenje, bekstvo i kapitulaciju 30. septembra. Srpske i francuske snage su oslobodile Srbiju i savladale nekoliko slabih nemačkih divizija koje su pokušale da zaustave njihovo napredovanje. Beograd je oslobođen 1. novembra, a 10. novembra vojska Žerara Depardija je prešla Dunav i spremala se da uđe u središte Mađarske kada se rat i konačno završio.